Bosutske šume prostiru se na površini od 17.158 hektara i zauzimaju značajan deo Šidske opštine. Predstavnici Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode proleto su u Moroviću u dva navrata održali okrugli sto sa temom predstavljanja studija slučaja Bosutske šume. Kako bi se lokalnom stanovništvu i široj javnosti ukazao značaj ovih šuma, juče su postavljene informativne table sa slikovito predstavljenim ekosistemom. Table imaju za cilj da lokalnom stanovništvu predstave značaj Bosutskih šuma s jedne strane, a sa druge strane da ukažu stanovništvu koliko je zapravo ono značajno, koliko su ovi ljudi koji su tokom više hiljada godina oblikovali ovo područje, a govorimo o području Bosutskih šuma, koliko su stekli bogatstva iz njega, koliko su oni značajni da zapravo održivo korišćenje Bosutskih šuma ne može ići bez lokalnog stanovništva. Osnovni cilj ove studije slučaja Bosutskih šuma jeste da prikaže kako se uvođenjem jednog višenamenskog korišćenja područja može povećati ukupna ekonomska dobit sa ovog prostora, povećati bezbednost naselja od poplave, očuvati priroda i generalno kako ovo područje može da pruži veću dobit našem društvu. Informativne table postavljene su u Višnjićevu, Bosutu, Jameni, Moroviću i Sremskoj Rači, a studije slučaja Bosutskih šuma kao i postavljanje informacionih tabli realizovano je u saradnji sa lokalnom samoupravom opštine Šid i grada Sremska Mitrovica uz podršku Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ u okviru otvorenog regionalnog fonda za jugoistočnu Evropu.